19. godinu zaredom Udruženje sportista opštine Laktaši bira najboljeg među najboljima, a istovremeno uručit će priznanja i za najperspektivnije mlade sportiste od 10 do 16 godina, kao i do 18 godina, ali i za najuspješnijeg trenera, sportskog radnika, dok će priznanje dobiti sportska ekipa koja je obilježila 2014. godinu. Prema riječima Draška Mađara, prvog čovjeka ove sportske asocijacije, za sutrašnju manifestaciju je sve spremno. Sve je pripremljeno za završnu manifestaciju kojom eto želimo da odamo priznanje svim sportistima i sportskim radnicima, trenerima koji su dali svoj doprinos za razvoj i napređenje sporta opštine Laktaši. U okviru Udruženja sportista Laktaša djeluje 35 klubova čiji sportisti redovno ostvaruju dobre rezultate, tako da će žiri i ovog puta imati težak zadatak da izabere najbolje. Izbor sportiste godine je prilika da se na neki način i udruženje kao interesna organizacija njihova oduži tim sportistima za rezultate koje postižu. Da u Laktašima vode računa o najmlađima, potvrda toga je da će 26. najperspektivniji sportista primiti načelnik opštine Miroslav Kođoman, koji se također nekada bavio sportom. Dosadašnji izbori su pokazali da smo kroz izbor tih najperspektivnijih bili na pravom putu, jer u nekoliko navrata ti mali laureati, da tako kažem, su postajali poslije i sportisti opštine Laktaši. Još jedan mladi sportista biće sutra gost kod načelnika opštine Laktaši. Riječ je o 12-godišnjem Ognjenu Višnjiću, učeniku osnovne škole u Klašnicama, koji je aktuelni evropski i svjetski prvak u jiu-jitsu.